Uz puno volje i truda za 20 minuta nastat će šalica. Najteže je zavladati centriranje. S tim se i počinje bilo koji proizvod na kolu i onda treba savladati dizanje i oblikovanje dalje. 19-godišnjem Filipu ovo je prvi posao. Sretan sam što imam posao, onda lončarstvo, jako zanimljivo. Za glinenu priču, keramički studio u Petrinji, udruga osoba s invaliditetom Sisačko-moslavačke županije od HBOR-a je prvo dobila novac za edukaciju, a onda joj je HZZ odobrio zapošljavanje 6 osoba s invaliditetom i još 4 koje su bile dugotrajno nezaposlene. Samo zapošljavanje njima daje nekakav osjećaj sigurnosti i postaju bitni članovi naše zajednice. A sam rad s glinom ima i nekakva terapijska svojstva, pa tako smo jednostavno iskoristili nešto da to bude usklađeno i terapijski i financijski. Ogrlice, šalice, posude i druge lončarske proizvode prodaju po cijeni od 15 do 150 kuna, a od zarade kupuju materijal. Za razliku od njih, priliku za rad trenutačno nema oko 6.000 osoba s invaliditetom, iako u Hrvatskoj nedostaje radne snage. Mislimo da je Hrvatska u mnogim djelatnostima ima prilike zapošljavati osobe s invaliditetom kada govorimo pogotovo u uslužnim djelatnostima. Što znači imati posao najbolje zna Rozana, koja je bez njega bila 12,5 godina. Sretno, zadovoljno, bolje nije moglo biti, ekipa je super, posao je dosta lagan. Iz lončarske sam obitelji, pradjed je bio lončar. Petrinjski lončari primat će minimalnu plaću do kraja godine, do kada traje HZZ-ova mjera, no nadaju se da će priliku za izradu unikatnih proizvoda imati i dalje.